Davne 1989. godine u selu Adaševci prvi put je organizovan ulični turnir u malom fudbalu. Tradicija se održala sve do danas. Juče na školskom igralištu u Adaševcima održana je finalno veče uličnog turnira Šor koji je trajao 11 dana. Organizator ove velike manifestacije je jedan izuzetno ambiciozan čovek, Stevan Grbatinić, meštan sela Adaševci i predsjednik sudijske organizacije u Šidskoj opštini. Naravno, imao je pomoć od lokalne omladine, kao i brojnih prijatelja koji su pripomogli i jednim delom učinili da ovaj veliki događaj u malom selu bude na zavidnom nivou. Ovo finale je pokazatelj da čovek kada radi nešto i vrhunac jednog turnira, kada vidite ovoliko publike i kada vidite da jedna utakmica protekla u jednom fer i korektnoj takmičenju, to sve, i da ova završnica čovjeka ispunjava i onda takve stvari koje prate jedan turnir očekuju od čovjeka da bude sretan i jako ponosan na sve ovo. Ekipa Mala Palanka osvojila je prvo mesto, da li ste očekivali? Pa čujte, ja kao iz Đepuša, čovjek koji je sedeo i gledao svoje kolege kako igraju, fudbalere, nisam očekivao sam malo bolju igru Đepuša, ali to je fudbal, znate, ovaj sistem takmičenja je jako zanimljiv, to su 9 ekipa, igra se liga i na kraju se igra play-off, prvi sa četvrtim, drugi sa trećim, tako da nekad i najbolja ekipa ne prođe to finale. Ove godine takmičilo se 9 ekipa, a igrača je bilo oko 110. Pored svih fudbalera, učešće u turniru uzele su i 2 devojke koje su maestralno igrale. Ove godine mi se pružila prilika da sam uspela da dođem ovdje i da im pomognem u organizaciji koliko toliko. Igrala jesam za svoj šor, što bi se reklo, osvojili smo 3. mjesto. Tako da sve u svemu bilo je dobro, selo se okupilo kao što vidite i stvarno mislim da je ove godine za sada još i najbolje bilo. Da li je bilo teško igrati sa momcima? Pa nije, svi se tu znamo i uvijek je bilo malo puštanja i tako da stvarno bilo jako lepo. Na samom početku večeri odigrana je utakmica za 3. mjesto u kojoj su se takmičile ekipe Kukara i Katančići. Ekipa Kukara odnosi 3. mjesto. Nakon toga već su upotpunili i rekreativci veterani iz Šida i Adaševaca sa svojom revijalnom utakmicom. Na samom kraju finalna utakmica je odigrana između ekipa Mala Palanka i Đepuš. U toku regularnog dela meča bilo je nerešeno, pa se po završetku meča pristupilo izvođenju penala i ekipa Mala Palanka osvaja prvo mjesto sa rezultatom 3:1. Trofej za mene znači veoma, zato što su oba moja starija brata učestvovala na ovom turniru, a za mene ovo prva godina i ovaj, da kažem, turnir, ovaj šor se organizuje već dugi niz godina i ovo nam je, čini mi se, druga titula, moja prva, i drago mi da sam mogao da pomognem ovoj ekipi, koliko toliko. Kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila jaka, zato što to su već iskusni igrači koji su igrali više puta na ovakvim turnirima i ponavljam, ovo je moja prva godina, nisam baš mnogo učestvovao na ovakvim dešavanjima, ali drago mi je, čestitam mojoj ekipi na pobjedi. Jedan si od mlađih u ekipi, pa da li je bilo teško izboriti se sa starijim kolegama? Pa bilo je teško fizički, ali nadomesti se sve to nekako kondicijom, pošto je bilo dosta i starijih igrača na turniru, onda mi je bilo i lakše da igram malo s njima, ali nije bilo nešto previše teško. Organizator je podelio diplome, medalje i naravno pehare, nakon čega je usledio predivan vatromet koji je označio krunisanje jednog neobičnog tradicionalnog turnira.